sa druge strane nam došao. Hoće da je pola kušao. I Medonja, braće Draginoviće. Halida i Fadila, pozdrav i publiku i Fadila i Halida Draginovića. Imaju li dobru publiku svoju? Dok sudije Roni ne kaže kraj, jer gotovo jeste. Šta bi mi jedan ima? Sudija rekao kraj, sreta put Putovića. Pišeš pobjedu, i ovo se piše, i ovo se piše, Selvere Kariću. Moje cijelo. Nekad Medonja je dobro borbu pio, ali eto danas nije raspoloženi. Kupite to!